Možda i najvažnija svrha tvog i mog života jeste da spoznamo svrhu Hristovog utelovljenja, zašto Isus Hristos postao sin čovečiji. Borba je velika za svaki um, za svakog pojedinca, za svakog čoveka, jer Bog nebeski ljubi svakog pojedinca. Samo jedan da je bio na ovoj zemlji grešnik, Isus bi prošao isti put za jednog čoveka. Vrednost tvog i mog života se meri vrednošću života našeg Gospoda Isusa Hrista, jer je On svoj život dao za otkup da bi mi imali život večni. Dragi moji, kada čovjek spozna tu predivnu istinu, kada se suoči sa tom predivnom istinom, on postaje nepobediv, on ide napred, oslanjajući se na zasluge Isusa Hrista, i onda se dešavaju predivne stvari u njegovom životu. Ljubav i izvršenje zakona. Čovjek koji se ispunio ljubavlju Božjom, on će biti poslušan, zato što je sada to deo njegove nove prirode Isusu Hristu. Kao što je Isus došao u ovaj svet i u svemu bio poslušan svome Ocu Nebeskom, tako je dao tu pobjedonosnu silu, svoj pobjedonosni život, tebi i meni, da i mi možemo imati pobjedu u Hristu.